Kozara je u okviru 14. kola Prve lige Republike Srpske dočekala Rudar iz Ugljevika i slavila pobjedu rezultatom 2-1. Igrao se 36. minut kada je Ujić doveo Kozaru u vojstvo nakon centar šuta Kovića. Kao da vas je čuo, Kojić je uputio centar šut, najbolji na skoku i na lopti je bio Ujić koji je sa 7-8 metara preciznim udarcem glavom loptu smjestio u mrežu. Na 2-0 povisio je Bosnić u 63. minuti. Evo sada Maksimović izvedi slobodan udarac, odlična lopta, odličan, 2-0 je za Kozaru. Da li je ovo Bosnić? Jeste Bosnić, fudbaler sa brojem 7, Zlatan Bosnić. Osjetio je gdje će lopta da dođe i sa 4-5 metara plasirao je ispod nemoćnog Aleksandra Novakovića. Konačan rezultat postavio Lazić u 66. minuti. 2-1 je Lazić je postigao efektan gol negdje sa 17-18 metara. Primjerio je loptu, pogledao raspored igrača, pogledao gdje stoji golman i preciznim udarcem. Zadovoljan ovom pobjedom, jako teškom pobjedom, moram reći da Ugljevik je potvrdio da ne zaslužuje da bude na poziciji na tabeli na kojoj se trenutno nalazi. Po meni jedna od boljih ekipa u ligi, ali jednostavno izgleda protiv Kozare nemaju sreće ili imaju neki drugih problema sa nama. Pokazalo se da mi imamo još dosta toga da radimo, da su mlada ekipa bila pod pritiskom i vjerujem da će iz dana u dana to biti sve bolje i da ćemo ostvariti onaj cilj koji imamo pred sobom. I čestitam još jednom igračima i zahvaljujem se publici na korektnom navijanju i nadam se da će i sljedeći put biti još više. Kako su očekivanja na sljedećoj utakmici? Pa isto kao i za svaku utakmicu. Idemo da damo svoj maksimum i pokušat ćemo da pobjedimo. Nadam se da ćemo u tome uspjeti i da ćemo obradovati navijače. Utakmica je bila prosječna. Težak teren je uslovio da se igra ovako kako se igra. Mi smo morali više loptu da igramo u zraku. Tu je Kozara bila u prednosti. Mi svoje šanse nismo iskoristili. Kozara je iskoristila i pobjedila utakmicu. Ja im još jednom čestitam na pobjedi i nadam se da ćemo mi popraviti se sljedeće utakmice i posebno na gostovanju.